U jeku Evropske nedelje neplodnosti koja se ove godine obeležava od 7. do 13. novembra i bavi se svim izazovima sa kojima se ljudi suočavaju na svom putu ka potomstvu. Stižu lepe vesti iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje o trećem ovogodišnjem proširenju prava za postupak vantelesne oplodnje o trošku države, koji se tiče procedure vantelesne oplodnje sa doniranim reproduktivnim materijalom. Od decembra meseca, tačnije od 10. decembra, bit će omogućeno u Srbiji da se radi vantelesna oplodnja sa uveženim doniranim materijalom, kako o trošku države, tako i o sopstvenom trošku. O trošku države imaće pravo sve žene do navršene 45. godine života u sledećim situacijama. Kada imaju partnera, ali ne mogu sa svojim jajnim ćelijama da postanu majke, zatim žene koje nemaju partnera, ali žele da se ostvare kao majke, i žene koje imaju partnera, ali njihov partner ne može da ima dete zato što ima dijagnozu azospermije. Takođe, išli smo korak dalje, pa smo razmišljali o tome šta se dešava sa onima koji su već platili paket reproduktivnog materijala. U tim slučajima parovi će moći ili samostalno žene da nastave postupak u Srbiji sa ostatkom doniranog reproduktivnog materijala i taj transport će snositi takođe država. Sam postupak vantelesne oplodnje neće se razlikovati od dosadašnjeg postupka, kaže Radojević Škodrić i dodaje da je zbog svega navedenog e-uprava formirala aplikaciju koja će da koordinira sve institucije i obavlja administrativni posao od referentne banke, Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, Ministarstva zdravlja i banaka iz kojih se uvozi donirani materijal, a parovi će preko te aplikacije moći da imaju uvid u samu proceduru. Ovu odluku države pozdravila su udruženje koje okupljaju parove koji se bore sa sterilitetom. Pa mi kao udruženje parova koji se bore za svoje potomstvo, naravno da podržavamo svaki pomak koji će doneti rezultate i onaj pomak koji će parovima koji leče neplodnost doneti bebe. Donacija je jedna neophodnost parova da se ostvare kao roditelji i mnogi mladi ljudi koji nemaju svoj reproduktivni materijal imaju samo jednu šansu za potomstvo, a to je donacija. Tako da svakako da pozdravljamo odluku da donacija konačno zaživi kod nas i nadamo se da će zaista sve biti onako kako je obećano. Čekamo to zvanično uputstvo kada ćemo imati više informacija o samoj proceduri, a do tada se svakako radujemo ovim novinama. Država je ove godine proširila prava iz ove oblasti u nekoliko navrata, donevši odluku o pomeranju starosne granice za žene, o neograničenom broju postupaka za prvo dete, za parove koji imaju prvo dete, da iz postupka vantelesne oplodnje dobiju drugo dete. Uveden je neograničen broj zamrzavanja reproduktivnog materijala i data mogućnost muškarcima sa azospermijom da ostvaruju pravo na proceduru.